Posao na asfaltiranju trotoara u ulici Mile Julinog od doma u Dubravi do trgovišta sa obe strane ulice privodi se kraju. Prema rečima Marka Stojanovića, pomoćnika predsjednika opštine, uprkos vanrednom stanju, puno je gradilišta u Knjaževcu. Ovo su radovi koji su ugovoreni u 2019. godini i pored vanrednog stanja nastavljamo sa svim tim radovima. Danas završavamo ulicu Mile Julin, radimo trotoare zbog bezbednosti građana. Dužina je negde oko 1400 metara, a vrednost radova je oko 3 miliona dinara. Sa tim nastavljamo i dalje, trotoare ćemo raditi i u ulici, u Dubravskoj ulici, u ulici Kraljevića Marka, kao i u devetim brigadama. Pored toga završava za nekih 10-15 dana vodovod u selu Štitarac. Radimo sve radove koje nam prestoje, krpimo udarne rupe, tako da mora da se nastave svim tim radovima uprkos vanrednom stanju. Izvođač radova je preduzeće Štrabak, a nadzor je poveren preduzeću za razvoj, urbanizam i izgradnju.